Dragi moji, najveća količina ljudi, onda kada žele nešto novo postići u životu, u nekoj fazi razvoja i kretanja prema tome što žele postići u životu, naiđe na strahove. Strahovi su jako normalna reakcija ljudska. A zašto to mislim tako? Pa mislim zato što svaki put kada radimo nešto novo, mi zapravo radimo to prvi put. Svaki čovjek u svom životu tijekom života stvara svoju orijentaciju u kojoj pohranjuje svoj neurološki sustav, svoju mudrost, znanje koje stječe na različite načine. Stječe kroz odgoj, stječe kroz školovanje, stječe kroz okolinu, stječe svojih vlastitih iskustava, onih dobrih i onih loših, dobiva od roditelja nekakva uvjerenja i tako na različite načine stječe mudrost. Ta mudrost mu služi da postiže svoje ciljeve. Točno onoliko koliko mudrosti imamo, toliko toga možemo postići. Onda, kada poželimo postići nešto što je nama nepoznato, što radimo prvi put, prirodna je reakcija da ćemo imati strah. I strahovi zapravo nisu neki baš dobar izgovor, ako strahove koristite kao izgovore za ono što ne možete postići. A zašto to tako mislim? Zato što kad pogledate, recimo da ste u jednoj fazi života, sada krećete prema nečemu i zastali ste. Nešto ne možete postići. Najjednostavniji način kako možete sebe pogledati i naći rješenje u toj situaciji jeste da pogledate što je to što radite tijekom jednog dana ili jednog tjedna, gdje trošite svoje vrijeme. Tamo gdje trošite svoje vrijeme, to je ono što je vama jako važno i to je ono u što vi ulažete. Ako to gdje vi trošite vrijeme nije usklađeno sa onim što želite postići, i kažete da su strahovi ti koji vas onemogućavaju da postignete to što želite, onda mislim da baš taj razlog nije pretjerano opravdan. Nego pogledajte situaciju iz ovog kuta pa recite sebi: ok, većinu vremena, na primjer, provodim u druženju ili provodim u odmaranju. Znači da vam je to druženje, odmaranje puno važnije od cilja. Ako nije, onda sjednite pa recite sami sebi: ok, šta je to što ja mogu napraviti još pa da se moj cilj počne razvijati umjesto što donosim zaključke da je to nemoguće i da imam strahove. Strahove je normalno imati. Zato što svaki put kada ulazite u neku novu situaciju koja vam je nepoznata, nemate znanje o tome. Ali to ne znači da znanje nećete steći u procesu. Znate, čovjek je na ovaj svijet došao zato da spozna neke mudrosti. I te mudrosti upravo spoznaje kroz svoje iskustva. Ta iskustva neka znaju biti manje, nekad više pozitivna. Ali u svakom slučaju, iskustva su dobra za nas. I zato je jako važno da odlučite, da se pustite u ta iskustva, da dozvolite da vam se ona dogode i da ne projicirate što se najgore može dogoditi. Razmišljajte što se najbolje može dogoditi u toj situaciji i ako pogriješite, nije strašno.